Dobro jutro, vi pratite jutarnji program Herceg televizije. Dobro jutro, Hercegovino. Danas, 22. januar, u našem gradu izmjerena temperatura od 0 stepeni Celzijusa. Iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnadevanju. Iz Elektrohercegovine obaveštavaju potrošače da će bez napajanja biti naselje Crnač od 9 do 13 časova. U hitnoj službi Doma zdravlja obavljena je 41 intervencija u ambulanti i 10 na terenu. Iz porodilišta nam javljaju da nema novorođenih beba. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice imali su jednu intervenciju, a putevi u našoj regiji su prohodni. Ovo su bile servisne informacije za sve vas, a sada poslušajmo izveštaj Automoto Saveza Republike Srpske. U jutarnjim časovima kolovozi većine puteva u Republici Srpskoj su vlažni i klizavi, a zbog niskih temperatura upozoravamo i na poledicu, posebno u višim planinskim predjelima, preko prevoja mostova, nadvožnjaka i na prilazima tunelima. U kotlinama je dužičnih tokova, skrećemo pažnju na mjestimičnu maglu, a na dionicama usicima i pored kamenih kosina na povećanu opasnost od odrona. Zbog svega navedenog savjetujemo maksimalno opreznu vožnju uz obavezno posjedovanje zimske opreme. Vozače napominjemo, poseben oprez se savjetuje u zonama škola jer danas počinje drugo polugodište. Zbog većeg odrona u prekidu je odvijanje saobraćaja na regionalnom putu Mrakovica-Gornji Podgraci na dionici Vodice-Gornji Podgraci, a zbog brojnih odrona i opasnosti od klizišta na magistralnom putu Brod na Drini granični prelaz Hum Šćepan Polje, putnička vozila saobraćaju otežano dok je za teretna vozila saobraćaj obustavljen. U Federaciji Bosne i Hercegovine saobraća se jutros po vlažnom kolovozu, dok na dionicama u višim planinskim predjelima upozoravamo na zaleđen kolovoz. Magla također smanjuje vidljivost. Na dionici ključ Sanski most, zbog radova na mostu na ulazu u Sanski most, kod vodenog parka saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na obilaznicu. U toku su i radovi na magistralnim putevima Grude Vitina i Čevljanovići Nišići i na mjestima izvođenja radova saobraćaj se odvija na izmjenično jednom kolovoznom trakom. Na graničnim prelazima trenutno nema dužih čekanja pri prelasku granice. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javila se Sanja Tomić. I sada prelazimo u svet informative. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik prisustvovao je u Vladičarskom dvoru u Banja Luci proslavi Jovanjdana, krsne slave njegovog preosveštenstva vladike Banjalučkog Jefrema. Predsjednik DNS-a Nenad Nešić ocjenio da bi Srbi, Bošnjaci i Hrvati bili dobre komšije kada se stranci ne bi mešali u unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine. Kada se stranci ne bi mešali u unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine, mi bismo bili dobre komšije, imali bismo tri kuće i svako bi bio domaćin u svoj. Srbi u svoj, Bošnjaci u svoj, Hrvati u svoj, napisao je Nešić na društvenoj mreži. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nenad Stevandić, upozorio je da se dogovor stranaca u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine iz Laktaša pokušava rasturiti i Bosne i Hercegovine uvesti u nered i sukob. Turski odbojkaški klub Ezeči Baši potvrdio je danas da je produžio saradnju sa srpskom odbojkašicom Tijanom Bošković, a mediji su ranije prenijeli da će Bilećanka zaraditi 2,5 miliona evra, čime će postati najplaćeniji u ovom sportu u muškoj i ženskoj konkurenciji. U prošloj godini broj proizvođača mlijeka kooperanata Mlekare Pađene iz Bileće bilo je malo manji u odnosu na 2022. godinu, ali su količine prerađenog mlijeka veće. Neposredni kooperantski odnos zasnovalo je 700 proizvođača uz još oko 250 koji sarađuju sa mlekarom, pa je stočarstvo i prerada mlijeka siguran izvor zarade. Ovo su bile najnovije vesti. I ovoga jutra naš gost je Aleksandar Vukanović, direktor osnovne škole Vukarađić iz Trebinja, sa kojim ćemo pričati o početku drugog polugodišta, ali i o novitetima u školi. Aleksandre, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala vama što ste odvojili vreme za naš jutarnji program.
Evo na samom početku, drugo polugodište, malo da se osvrnemo na prvo i da nam kažete kako je to proteklo i da nam ispričate koji su sve noviteti koji nas očekuju 2024. godine. Pa, kao što znate, ove školske godine mi smo obilježavali 50 godina postojanja i rada škole, tako da smo imali brojne aktivnosti tokom cijele škole godine, bukvalno od septembra mjeseca krenuli smo sa aktivnostima i one se nastavljaju danas i imamo sve u planu i do samog kraja školske godine vezano za 50 godina obilježavanja škole. Tako da nešto što je bilo najvažnije i najznačajnije je centralna manifestacija oko Svečane akademije proslave same 50 godina škole. Imali smo i jednu izložbu učeničkih radova posvećenu tom datumu. Zatim smo imali jednu fotomonografiju, odnosno fotografsku izložbu gdje smo retrospektivno od prvih dana kada je počela izgradnja škole pa do bukvalno današnjeg dana šta je sve nešto najzanimljivije što je zabilježena fotokamera. Tako i sama akademija koja je bila kao centralni događaj. Ono što je specifično jeste da je učestvovalo 6 škola u priredbi, da smo naše povratne škole iz Loznice, njih 5 učestvovali. To je po prvi put da smo tako imali jednu zajedničku aktivnost i da smo uspostavili jednu odličnu saradnju sa školama iz Srbije i nadamo se da će ona trajati još godinama. Ono što nas očekuje da sad mi gostujemo kod njih kad oni budu prvom prilikom imali neku značajniju manifestaciju. Ono što je sigurno je da ćemo naredne godine Bože zdravlja, kad budu oni obilježavali centralno 8. novembra, učestvovati kod njih, a do tada smo u nekim pregovorima da možda imamo nekih još zajedničkih aktivnosti. Pomenuli ste i 50 godina postojanja škole. Kako ste to proslavili? Da li je to bilo malo drugačije proslavo od onih prethodnih? Pa tako je bilo, znači mnogo obimnije, bilo je zahtjevnije uraditi, organizovati, posebno ono kad je u pitanju da povežemo da sve svih 6 škola ima jedan zajednički program i da to djeluje kao jedno, jer ipak je daljina Loznica i Trebinje, nismo bili u mogućnosti. Onda se potrefilo da je upravo taj program zajedno kad su bili Dučićevi dani, tako da nismo imali ni mogućnost da nekih par dana ranije radimo probe, tako da smo neki način se uspjeli dovijati koristeći društvene mreže da uskladimo i programe i probe i uglavnom ispalo sve više nego bolje. Odlično. A šta su novine u školi? Šta očekuju učenike u ovoj 2024. godini? Pa što se tiče ovoga, evo danas krećemo sa drugim polugodištem, za koji dan već smo tokom zimskog raspusta, imali smo neke obimne građevinske radove u pitanju izgradnje i postavljanja lifta za djecu sa invaliditetom, odnosno djeca koje imaju otežano kretanje, s obzirom da imamo određeni broj učenika koji nisu mogućnosti sami da se kreću stepeništem. A naša škola je organizovana posebno predmetna nastava, znači kabinetskog tipa, a gotovo svi kabineti su nam na spratu. Onda to nije bila mogućnost da učenici iz prizemlja mogu da izlaze na sprat, tako da očekujemo da za koji dan budu završeni radovi i da lift bude u funkciji. Svodit ćemo onda sve uslove da djeca mogu potpuno ravnomjerno da učestvuju u nastavnom programu. To je samo još jedan stepenica više u inkluzivnosti naše škole, s obzirom da smo mi prije 3 godine krenuli sa resursnim centrom. Kao što znate, imaju svega 4 resursna centra u osnovnim školama, znači mi pokrivamo prostor Hercegovine, tako da obuhvatamo 9 osnovnih škola i 5 preškolskih ustanova. Pored nas još je jedna škola u Istočnom Sarajevu, u Bijeljini i Banja Luci. Tako da sa ovim liftom mi smo zaokružili jedan proces inkluzivnog obrazovanja. Još nešto što ćemo nastaviti u narednom periodu jeste da obogatimo resursni centar tim što ćemo stvoriti još neke dodatne sadržaje kao u vidu senzorne sobe i time bi u potpunosti, kažemo 100%, završili neke preduslove za jedan kvalitetan inkluzivno vaspitanje i obrazovanje učenika. To su prelepe novosti, baš tako treba jedna škola da brine o svojim učenicima. Pa evo, nastojali smo da ispratimo sve ono što smo u mogućnosti. Prije svega hvala gradu Trebinju, odnosno gradskoj upravi koja nam je omogućila i finansirala ovu izgradnju lifta i kažem za koji dan očekujemo da on bude u potpunosti u funkciji, da bude svečano otvaranje i pušteno rade. Ove godine vaša škola je, kako da kažem, svetosavske svečanosti održit će se kod vas, ili tako? Kako su teku pripreme? Tako je, ove godine su nas baš puni smo neke aktivnosti. Mi smo domaćini obilježavanja proslave školske slave Svetog Save. Mi imamo 7 škola, pored 3 osnovne srednje i muzičnu školu i svake godine je neka škola domaćina. Ove godine je nas
zapala ta čast da budemo domaćini, tako da su pripreme su pri kraju, kao smo nama 27. u subotu, obilježit ćemo na najljepši mogući način. Mi tokom godine inače imamo brojne svečanosti i priredbe. Evo, pred sami kraj prvog polugodišta obilježili smo i Nikoljdan i Novu godinu sa jednom prelijepom priredbom koja je bila u holu škole. Tako da to je bio uvod u ovu sada priredbu koja nas očekuje za neki dan. A možete li nam otkriti malo kako će to sve izgledati? Pa ne bi definitivno nešto puno isticao. Uglavnom, danas bit će učešće i naše recitatorske dramske sekcije kao i mlađe hora i starije hora. Znamo da je mlađi hor republički pobjednici, stariji hor je treće mjesto u republici, tako da imamo stvarno jednu sjajnu generaciju učenika predvođenu svojom nastavnicom Silvanom Stevanović koja radi s njima predano bukvalno iz dana u dan i zaslužuje sve pohvale. Malo samo još da se vratimo na izgradnju lifta. Koliko će to olakšati rad i profesora i učenika škole? Pa lift će sigurno, posebno kad su u pitanju inkluzivna nastava, znači kažem sa izgradnjom lifta mi smo stekli stvarno gotovo sve uslove za jedno kvalitetno inkluzivno obrazovanje, znači pružili smo mogućnost svakom učeniku jednake načine obrazovanja i vaspitanja. Prije par godina uradili smo prilaze, tako da imamo i dva prilaza za takve učenike koji su sa sjeverne i sa istočne strane škole. Jedan je u vidu rampe, drugi je prilagođen sa jednim asfaltnim prilazom, tako da su djeca koja su invalidskim kolicima mogu bezbedno da uđu u školu i bili smo pokrili znači, prizemlje. Tako da je predmetna nastava za ta odjeljenja u kojima su bile ti učenici bila je kombinovana u odnosu na ostale. Sve ostale odjeljenja su imala nastavu gdje su odlazili u određene kabinete, samo u tim slučajima su nastavnici dolazili u to odjeljenje, pa je malo remetilo sam plan nastave, morali smo prilagoditi cijele rasporede u tim smjenama da bi moglo se funkcionisati. Na ovaj način će biti daleko olakšano jer će učenici sami moći, kao i ostali, da pristupaju nastavi. Dakle, da bit će im daleko lakše nego do sada. Tako je. Hvala vam najljepše. Ja se iskreno nadam da ćemo se vidjeti i u ovom drugom polugodištu još jedan put. I možda neki vaši učenici i takmičari da će doći kod nas u goste. I još jedan put hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Hvala. Predsjednik Republike Srpske, Milorad Dodik, prokomentarisao je dogovor lidera u Laktašima, te je istakao da je sastanak proizveo volju i atmosferu. Nakon sastanka lidera SNSD-a, HDZ-a, BiH i Trojke u Laktašima, koji je bio zatvoren za javnost, pojavili su se informacije da je dogovor postignut. Sada ih je potvrdio i predsjednik SNSD-a i Republike Srpske, Milorad Dodik. Kaže da je riječ o paketu sve ili ništa i da se ne može uzeti šta ko hoće. Taj sastanak je proizveo atmosferu i volju da se to završi u februaru. I mislim da, kad pažljivije malo posmatrate, partneri iz federacije su zbog svojih lokalnih potreba na neki način omekšali, ali u suštini sve su rekli isto. Dakle, ništa nije bilo različito od onoga što smo mi govorili, što smo se dogovorili na svem tom. Razgovarali su, kaže, i o izbornom zakonu i zakonu o sudu. Ostao je problem sjedišta. Mi insistiramo na to da to bude apelacijono odjeljenje ovdje u Banja Luci. Oni još nisu spremni da to prihvate. Razgovarali su o Ustavnom sudu i rečeno da raspodjela dva Srbina, dva Bošnjaka, dva Hrvata koje se birala u federaciji, trojica zamjenski za strane sudije ili kako odluči parlament, to je u redu kvalifikacija, kako odluči, ali bira ih parlament Bosne i Hercegovine u kome svi koji su učestvovali na tom imaju odlučujuću ulogu, jer su dio neke većine ili neka većina koja se stvori tu. Neće to biti strana volja, nego će biti volja organa Bosne i Hercegovine. Dodik je u porti Vladičanskog dvora u Banja Luci, gdje je prisustvovao proslavi Jovanjdana krsne slave vladike Banjalučkog Jefrema, rekao i da Srbija i Republika Srpska žele da naprave najsavremenije porodilište u Banja Luci sa najboljom opremom i najobučenijim ljudima. To je dogovorio sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem na proslavi krsne slave patrijarha srpskog Porfirija. Malo smo razgovarali, on je rekao da ima namjer da u čitoj Srbiji modernizuje se porodilište, kažemo postoji u Banja Luci, onda smo dogovorili da to bude u Banja Luci. Naravno, učešće Srbije i Republike Srpske, želimo da napravimo najsavremenije i centralno, da kažem, porodilište u Banja Luci, u smislu da za, ne daj Bože, neke komplikacije koje se
dešavaju u tom činu, da se postoji tu najsavremenija oprema i najobučeniji ljudi. Dodik je danas govorio i o rudnim bogatstvima. Kaže da je procenjena vrijednost rudnih bogatstava Srpske na osnovu dosadašnjih istraživanja 15 milijardi evra. Republika Srpska raspolaže značajnim količinama, recimo magnezijuma, borne kiseline, neki drugi litija i ostalih, pa čak i zlata, a na nekim lokacijama da je napravilo ovu euforiju koja se dešava oko imovine i, kao što znate, prvo je počelo sa federalnih medija da se napada ta priča o imovini i sada smo došli u poziciju da oni neskriveno imaju namjeru da tom imovinom ovladaju. Radi se o do sada istraženim prostorima za te metale o kojima sam govorio, procijenjena vrijednost komercijalno u ovom trenutku se 15 milijardi evra. Dodik je rekao i da je Srpska pokazala da Dan Republike 9. januar proslavlja u ambijentu okupljanja i sa pozivima na mir, ističući da nije bilo ni jednog incidenta kojim bi bilo ko bio ponižen. Odgovarajući na pitanje o napadima na profesora Ekonomskog fakulteta u Sarajevu Sabinu Silajđić zbog njenog stava o proslavi 9. januara, Dodik je rekao da mu je nezgodno da to komentariše jer se to pogotovo tamo može shvatiti otežavajuće za profesorku, ali da smatra da je, kada se uzme u obzir ono što je rekla, onda to. Obeležena je 31 godina od formiranja prve gardijske brigade Predor. O ratnom putu i zaslugama gardista govorio je predsjednik udruženja Željko Dakić, koji je između ostalog naglasio da su ovi hrabri borci zaslužili bolji tretman i veće poštovanje. Prije 31 godinu ova brigada je upućena u svoja prva borbena dejstva. Prošli su ratišta u Sarajevsko-Romaninskoj regiji, Posavini i dijelom Ukrajini. Da, prije 31 godinu postrojene su prve jedinice gardijske motorizovane brigade u garnizonu Han Pjesak, a nedugo nakon toga odmah gardijska brigada upućena u svoja prva borbena dejstva na deblokadi puta Zvornik Milići. Nakon toga provedene su uspješne operacije u Podrinju na oslobađanju Podrinja i stabilizaciji fronta na tom dijelu ratišta, prilikom čega je izvršena demilitarizacija Srebrenice, zatim Žepe, zatim Goražda. I u svim tim borbama gardijska brigada je bila nosilac tih napadnih dejstava. Projekciji filma u Predorskom pozorištu prisustvovao je ministar rada i boračko-invalidske zaštite Danijel Egić, koji je odao priznanje herojstvu gardista. Ovo je jedna od slavnih jedinica Vojske Republike Srpske. Podatak o tome govori i broj ljudi koji su prošli boraca, koji su prošli ovu brigadu i naravno broj žrtava koja je brigada u svom ratnom putu položila za slobodu Republike Srpske. Jedna od jedinica, udarnih jedinica koja je bila popunjena sa mladom vojskom, sa faktički golobradim mladićima od 18-19 godina koja su prošla jedna od najtežih ratišta u Republici Srpskoj. Na umu moramo imati svetinje mira, slobode, opstanka i ostanka srpskog naroda na ovim prostorima. U tom kontekstu ide poruka sa većinošnjeg dešavanja, rekla je Mira Zgonjanin, izaslanik predsjednika Republike Srpske. I kada govorimo o dokumentarnom filmu Sinovi Srpske, koji će evo večeras i koji je evo večeras premijerno prikazani u Prijedoru, filmu u kojem se kroz brojna svjedočenja vrlo potresno i emotivno govori o ratnom putu prve gardijske motorizovane brigade glavnog štaba Vojske Republike Srpske, brigade koja je bila na ratištima tamo gdje je bila najpotrebnija. Na obilježavanju krsne slave i godišnjice formiranja prve gardijske motorizovane brigade glavnog štaba Vojske Republike Srpske prikazan je dokumentarni film Sinovi Srpske, koji govori o ratnom putu i uspjesima ove jedinice. Krajina za Srpsku pomogla je borcu Vojske Republike Srpske Draganu Petrišiću da proslavi slavu. A detaljnije pogledajmo u nastavku. Tradicionalnu akciju pomoći Draganu Petroviću Pepi u borcu Vojske Republike Srpske iz Laktaša organizovala je humanitarna organizacija Krajina za Srpsku. Već treću godinu zaredom Pepiju je uručena pečenica i piće potrebni da proslavi slavu Jovana Krstitelja, te i osnovne životne namirnice i higijenske potrepštine. Pošto sam penzioner, teško mogu priuštiti sebi, mada me pomaže buraz i brati i prijatelji, zahvaljujem se mladinu na pomoć koju mi je donio i tako.
Krajina za Srpsku kroz dobrotvorni rad pokušava podići svijest o stanju i uslovima života ljudi koji su stvarali Republiku Srpsku i time zaslužili veliko poštovanje. Nekolicina prijatelja zajedno sa borcima Vojske Republike Srpske, Pepijevim saborcima iz 1. bataljona vojne policije, prikupili su pakete koji su otišli u prave ruke. Ovo je već stvarno treća godina za redom, to je postalo već tradicionalno i mislim da Pepi već sada zna da može da računa na omladinu, na djecu koju je i branio i zemlju, da nisu baš svi zaboravili borce i ima onih koji ih poštuju i da će sigurno ako bude trebalo tu smo i do godine, ali za bilo šta drugo i u ovoj godini ako mu treba mi ćemo se naći tu za njega. Volonteri i filantrope mladi iz Krajine za Srpsku i ove godine bit će tu za socijalno ugrožene borce, ratne vojne invalide i porodice poginulih boraca. U planu im je kažu da pomognu 10 boraca. Već imamo jednu gdje pripremamo da bratu Vorki obezbijedimo novi krov nad glavom, jer zaista živi čovjek u jednim teškim uslovima, kuća gdje je zemljani pod i vidjet ćemo šta kako, a prikupljamo, još je tek je krenula godina, prikupljamo taj spisak od 10 boraca i to će biti za čitavu godinu. Onda imamo jedan tradicionalni turnir za Zorana Kuzmanovića i onda nam kreće ponovo novogodišnja akcija gdje prikupljamo sredstva za paketiće koji su namijenjeni unucima poginulih boraca Vojske Republike Srpske. Krajina za Srpsku je humanitarni pokret koji pomaže ljudima širom Republike Srpske te time pokazuju da sadašnja Krajina misli na čitavu Srpsku. Otvoren je 5. sajam automobila u tržnom centru Delta u Banja Luci. Pa pogledajmo koji su to sve automobili izloženi. Oko 30 novih modela automobila predstavljeno je na sajmu automobila u tržnom centru Delta u Banja Luci. Riječ je uglavnom o električnim vozilima koja su sve dostupnija i na našem tržištu. Premijerno je predstavljen i Jeep Avenger koji je proglašen evropskim automobilom godine. I on je prvobitno lansiran kao električno vozilo, potpuno električno vozilo sa zaista nekim fenomenalnim karakteristikama i tu je taj žiri koji je učestvovao u izboru automobila godine i prepoznao, jer u pitanju je američki brend koji je prvi put dobilo tu nagradu da je to evropsko auto godine, a istovremeno i prvi potpuno električni model u cijeloj toj gami. Trendovi generalno u autoindustriji su ti da sve to ide u pravcu potpune elektrifikacije, pa tako i Jeep kao brend planira do 2030. godine da u suštini sve jedno auto bude ona elektrifikovana. Mi se predstavljamo sa ID4 električnim, ID4 GTX-om, oznakamo GTX, znači da je pogon na sve točkove. Odlučimo se za ovaj model jer je atraktivan izgledom, imamo jednu dobru akciju na njemu, odlučili smo da bi privukli malo pažnju potencijalnih kupaca u saradnji sa našim importerom. Odlučili smo se da damo jedan malo bolji popust, oko 20% na ovaj auto u toku ovog sajma. Ovo je 5. i najmasovniji sajam automobila do sada. Pored automobila predstavljeni su i kvadovi i motocikli. Učestvuje 13 različitih izlagača koji se predstavljaju sa 28 automobila. Također tu je prisutno i nekoliko kvad vozila kao i nekoliko motocikala. Ovaj sajam organizujemo u saradnji sa našim lokalnim partnerima iz Banja Luke i sajam traje do 29. januara u tržnom centru Delta Planet. Ulaz za sve posjetioce je besplatan, pozivamo ih da dođu, da vide novitete iz autoindustrije, a izlagači su pripremili određene i popuste na prodaju i na servis vozila tokom cijelog trajanja sajma. Izlagači su istakli da je ovaj sajam prilika da promovišu najnovije modele automobila, mada smatraju da Republici Srpskoj nedostaju veći sajmovi vozila gdje bi se moglo predstaviti više automobila. A sada se iz Banja Luke selimo za Nikšić jer su tamo počele tradicionalne svečanosti u slavu Svetog Save.
Sabranje u slavu Svetog Save, prvog arhijepiskopa i prosvetitelja srpskog, počelo je svetom arhijerejskom liturgijom koju je u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice u Pošćenju služio episkop Budimljansko-Nikšićki Metodije. U liturgiji su učestvovali brojni vjernici i gosti, ambasador Ruske federacije u Crnoj Gori Vladislav Maslenikov, predsjednici opština Nikšić i Plužine Marko Kovačević i Slobodan Delić i predsjednik Skupštine opštine Žabljak Ivan Popović. Ljubav nas je ta Božja ovdje sabrala ponovo na Svetoga Savu, gdje otpočinjemo danas da praznujemo svetosavske dane jednog najljepšeg, najboljeg i najsvetijeg Srbina koji je svoj narod prosvetio i učio i sve u svome životu dao što mu je Bog dao talanata i darova i njegovih mogućnosti i sposobnosti do posljednjega svoga izdihanija da služi svome rodu na putu prosvećenja, oboženja. Prelomljen je slavski kolač u čast Svetog Save, koga kao krsno ime slave Kosovčići iz Pošćenja i Duži, od kojih se kroz vrijeme razgranalo više od 40 bratstava. Potom je održana akademija na kojoj je dobrodošlicu poželio Radoš Ćorović, domaćin skupa. Profesor dr. Drago Perović je podsjetio na učesnike pošćinskih i dužanskih svetosavskih slava koji su i na današnjoj slavi jednako prisutni svojim dušama iako su prešli kapiju vječnosti. Danas na ovoj svetosavskoj slavi prisutni i svi Kosovčići i Svetosavići koji su završili svoj put na Golgoti. Oni su prisutni svojim vječnim djelima i dušama, jednako i mladi i stari od prvih Pošćenja do Ranka Kovijanića i Ivana Ćorovića. Ivan je Božijom i svojom voljom iskusio kao pravi jedinstveni hrišćanin da je jednostopac svestopac i da nam drugog puta nema. Ivanu i Ranku i svim njihovim bližnjima precima život je bio let od zemaljskog terena do nebeskog obruča, od ljudskog trenutka do kapije vječnosti, od neobgrljive širine Rankovog zagrljaja do beskonačne radosti Ivanovog osmijeha. Svetosavsku besjedu održao je sveštenik Predrag Šćepanović, arhijerejski namjesnik Podgoriško-Danilogradski, posvetivši svoje obraćanje drobnjačkim junacima koji su živote dali u borbi sa Smailagom Čengićem. Sveti Sava je izvadio prvu ličnu kartu srpskog naroda, upisao nas u ljude, u bogoljude i Sveti Sava je uskok. Nije iz uskoka, ali je uskok u vječnost. On je, otkad je briznuo plašt za Hristom sa svojih 15 godina i otišavši u ruski manastir Rusik, pored Svetog Pantelemona, danas na Svetoj Gori, uskočio i zanavijek vezao Srbe za carstvo nebesko. Magistar Miloš Živanović govorio je o arheološkim radovima koji su obavljeni inicijativom Pošćenskog crkvenog odbora na lokalitetu pomenute crkve, a koji se planiraju proširiti i na širu Šavničku oblast. Mi smo otkriveni su ostaci nestarije crkve iz 16. i 17. stoljeća. To je bila skromna crkva sa krovom od šindre u kojoj se ulazilo, odnosno silazilo kroz uska, skromna vrata i imala je jednostavan zemljani pod. Ali ova crkva je svjedok da se vjerujući narod okuplja u sabornom hramu, čuvajući na taj način svoje porijeklo i tradiciju i nakon najezde Turaka na Balkanu. Upriličen je potom i prigodan kulturno-umjetnički program. Slava putnika. A sada vam donosimo zanimljivu životnu priču o Milanu Dumniću, koji je najmlađi farmer u Nikšiću. U prigradskom naselju Kličevo Dumnići drže 40 grla Holštajn i simentalske rase. Dnevna proizvodnja na farmi je oko 500 litara, a mlijeko na obostrano zadovoljstvo Dumnići isporučuju mljekari Serna. Uvoz je direktno bio iz Austrije i mogu da kažem da smo baš zadovoljni što se tiče kvalitete istih. Je bilo teško uvesti ta grla? Pa nije, uz pomoć Ministarstva poljoprivrede ostvarili smo podršku od 70%, tako da smo veoma zadovoljni radom Ministarstva po tom pitanju. Dnevna proizvodnja na farmi je oko 500 litara. Da, kao što sam već rekao, i sa mliječnosti smo također zadovoljni. Tu negdje oko 500 litara pola tone isporučujemo na dnevnom nivou.
I mogu da kažem da smo baš što se tiče toga zadovoljni. Milan Dumnić, student Biotehničkog fakulteta u Podgorici, kaže da posla na domaćinstvu uvijek ima, a posebno ljeti kada se kosi i plasti. Tada radni dan ovog mladića počinje u zoru, a završava se kasno uveče. Istina je da posla ima, da ovaj posao zahtijeva dosta odricanja što se tiče vremena, međutim nije toliko strašno kao što predstavljaju. Moj radni dan počinje negdje oko 6 ujutro, tako da sam negdje oko 9 već završio svoje obaveze i imam slobodno popodne. Pa uveče također negdje počinjemo u istom terminu i završavamo isto tako negdje oko 8-9 sati uveče. Dok većina njegovih vršnjaka vrijeme provodi u kafićima, Milan vrijedno radi na svom imanju, ali ipak stigne i da se vidi sa prijateljima i ode do grada. Moje kolege, drugari su, kako da kažem, oni su zadovoljni, međutim imamo maka koji se ovim poslom, koji se stide da kažu da su farmeri, da su stočari. Meni to nikad u životu nije bio problem, ovo je jedan častan i pošten posao, isplativ, tako da što se tiče toga, vjerujte mi da puno ni ne gledam na tuđa mišljenja, radim onako kako najbolje znam i to je to. Iako ima tek 21 godinu, Mila Dumnić već sada dijeli mnoge životne lekcije. On je primjer kako se hrabro korača kroz život i kako je moguće živjeti od svog rada na selu. I došli smo do samog kraja našeg jutarnjeg programa. Nadam se da ste uživali. Već sutra vidimo se u isto vrijeme i na isto mjesto.